U novim geopolitičkim uslovima, Rusija u cilju sopstvene zaštite mora biti prisutna u različitim regionima sveta i zbog toga pravi noseč aviona koji može da nosi 100 lovačkih aviona i bombardera. Šta više, Moskva je naručila 2 supernosača. Sjedinjene Američke Države i NATO za sada nemaju ništa slično u svom asortimanu. Novi nosač aviona Storm predviđen je za naredni program naoružanja za period od 2019. do 2025. Ratna mornarica će početi da ga koristi do 2030. godine, a eksperti kažu da je potencijalno mesto baziranja novog nosača aviona baza u Severnomorsku. Potreba za izgradnjom ovog broda postala je očigledna tokom sirijske vojne kampanje. Rusija na obale Sirije poslala grupu brodova na čelu sa nosačem aviona Admiral Kuznjecov, ali taj brod već zastareva jer je napravljen pre 30 godina, ističe mu radni vek. Na palubi Admirala Kuznjecova bilo je 30 aviona, a na svakom američkom nosaču ima ih oko 90. Da bi avion uzleteo sa ruskog nosača potrebno je nekoliko minuta, a sa američkog za 1 minut uzleću 3 aviona. Pored toga, ima mnogo zadataka koje ruski brod danas ne može da izvrši, što znači da je potreban novi, savremeni nosač aviona, rekao je za rusku reč izvor u vojno-industrijskom sektoru. U današnjim geopolitičkim uslovima je neophodno da Rusija u cilju sopstvene zaštite od potencijalnih agresora bude prisutna u svetskom okeanu, smatraju eksperti. Nosač aviona je objekat sa koncentrisanom silom koja se može premeštati po svetu i diktirati uslove drugima. Naravno, za Amerikance jedan naš nosač aviona ne predstavlja ništa, jer on imaju 19 nosača. Mi ćemo imati samo jedan ili dva najviše, ali je to ipak sila koja se ne može ignorisati, ista kao izvor. Po svojim parametrima, ruski brod je sličan američkom nosaču aviona Gerald R. Ford, smatra profesor Akademije vojnih nauka Vadim Kožuljin. Storm, isto kao i Amerikanac, prema nacrtu ima slobodnu palubu, to jest nema raketno i artiljerijsko naoružanje kao sovjetsko-ruski noseč aviona Admiral Kuznjacov. To će biti ploveći aerodrom koji prati čitava eskadra. Paluba za uzletanje imaće površinu od oko 14.000 metara kvadratnih, to jest bit će velika kao otprilike 2 fudbalska terena. Na palubi će biti 4 piste različite dužine za hvatine zaleta, a sistem uzletanja će biti kombinacija parnog katapulta i zakrivljene piste u vidu skakaonice. Kako je naglasio Kožuljin, Storm neće imati naoružanje i zato će ga čuvati 10 brodova, fregate, torpedni brodovi, krstarice i podmornice. 2 motora na nuklearni pogon, RITM-200, će omogućiti Štormu da razvije brzinu od 30 čvorova, to jest 30 milja na čas ili 55 km na čas. Ukupan deplasman će iznositi 100.000 tona, a gaz 11 metara. Posada će brojati 4.000 članova.